Češka svrstala Srbiju među pet zemalja sa kojima želi da razvija posebne odnose u poljoprivredi. U Subotici je otvoren 11. međunarodni festival organskih proizvoda BioFest. Analizom pedoloških profila obradivih parcela dobijaju se konkretne smernice koje značajno redukuju troškove i daju maksimalne rezultate u intenzivnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Gledali ste prvi deo emisije za 16. oktobar. Ostanite uz nas i dobrodošli u svet agrara uz Agrodan. Kosun Seed vam predstavlja Vaše sunce u polju. Euklid, visokorodna sorta ozime pšenice sa produženim optimalnim rokom setve. Euklid seme ozime pšenice prilagođava se raznim tipovima zemljišta. Ekonomična setvena norma, intenzivno bokorenje, otporna na poleganje. Dobra otpornost na pepelnicu, rđu i fuzariozu klasa. Posejali ste kasnije? Nije problem. Euklid to može da iznese. Bez iznenađenja, jedina konstantna, Euklid, semenska pšenica. Šta to radiš? Ja se čarem, šta se briga, vidiš da pali? Šta to radiš? A vidiš da pali mi, moj baba je palio. Gasi to, šta ti? Gasi to! E, Čičo, dok ti pališ ovde, on je već opalio ženu. I poprsko je ekovitalom. I do proleća njima moj čist. Ko onaj dođeš mi, šta je ono? Pa taj! Ženo, sipni ga, sad ga da doji! Zato te je prva žena ostavila. Mnogo me ćeš. Aj krijeć. Čiča, nađi neku stajku u selu, pa tamo pali je. Da si sutra ujutro oma dono taj jako vital. Ne palite stranjišta. To je i štetno i zakonski kažnjivo. Koristite Eko Vital. Češka je Srbiju svrstala među pet zemalja sa kojima želi da razvija posebne odnose u poljoprivredi. Objavili su u Beogradu ministri poljoprivrede ove dve zemlje. Ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković izrazila je zadovoljstvo što se Srbija uz Kinu, Rusiju, Ukrajinu i Saudijsku Arabiju našla među pet zemalja sa kojima Češka želi da razvija posebne odnose i unapređuje saradnju u poljoprivredi. Češka je opredelila posebnog agrarnog diplomatu koji će biti ovde u Srbiji, koji će raditi na realizaciji saradnje u oblasti poljoprivrede. Dogovorili smo da se ova saradnja intenzivira i kada se radi o robnoj razmeni, odnosno trgovinskoj razmeni poljoprivrednim i prehrambenim proizvodima, zatim kada se radi o zajedničkim projektima, kada se radi o investiranju u sektor poljoprivrede u Srbiji. Postoje izvesni pozitivni primjeri, želimo da tih primjera bude još više. Prema njenim rečima, saradnja je moguća pre svega u oblasti stočarstva, u prenosu češke tehnologije, tehnoloških rešenja i opreme na srpske posede, ali na zajedničkom radu da se ta proizvodnja uveća. Pre svega kada se radi o sektoru stočarstva, videli smo zajedničku, odnosno locirali smo kao zajedničku mogućnost da se intenzivira ova saradnja u smislu prenosa tehnologija, tehnoloških rešenja, oprema i tako dalje na srpske posede, kod srpskih farmera i na zajedničkom radu da se ova proizvodnja uveća. Naravno, tu su i druge mogućnosti u smislu izradnje preradnih kapaciteta, u smislu izgradnje fabrika za smrzavanje biljnih proizvoda, za lakši plasman na druga tržišta, na tržište Češke, ali naravno i na ostala tržišta zajedničke, znači investicije u sektor poljoprivredne proizvodnje.
Češki ministar poljoprivrede Marijan Jurečka istakao je da veruje da Češka može da ponudi Srbiji vrhunske tehnologije uporedive s nemačkim i holandskim, ali za mnogo zanimljiviju cenu, dodajući da je sa srpskom ministarkom poljoprivrede razgovarao i o poboljšanju saradnje dva ministarstva poljoprivrede, kao i da su se dogovorili i o češkoj pomoći u predpristupnim razgovorima Srbije sa Evropskom unijom u oblasti poljoprivrede. Ovogodišnji festival organizovan je u duhu obeležavanja 25 godina rada udruženja Teras. Po tradiciji dodeljena su priznanja u oblasti organske poljoprivrede. Tema konferencije je stanje i perspektive organske proizvodnje u jugoistočnoj Evropi. Cilj dvodnevnog festivala jeste da se usvoje zaključci o tome na kom je stepenu razvoja organska proizvodnja danas. Održat će se i okrugli sto na temu Stop GMO, ekonomski i ekološki aspekti u poljoprivredi. Festivalu prisustvuju gosti iz okolnih zemalja, Makedonije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Mađarske, a država partnera ove godine je Crna Gora. U saradnji sa lokalnom samoupravom usvojen je i akcioni plan za razvoj organske proizvodnje na teritoriji grada do 2020. godine. Ako pogledamo tih 25 godina, možemo da vidimo kako je udruženje ovogodišnji festival organizovan u duhu obeležavanja 25 godina rada udruženja Teras od civilne nevladine organizacije postalo značajna institucija. Sve ove godine njihovo globiranje i njihove ideje da organska proizvodnja postane jedna od razvojnih šansi Subotice dolazi do realizacije, objašnjava Nebojša Daraboš, član Gradskog veća za privredu. Ukoliko se planira intenzivna poljoprivredna proizvodnja koja podrazumeva ozbiljna finansijska ulaganja, poput recimo sistema za navodnjavanje ili drenažnih sistema, potrebno je znati na kakvom zemljištu to radimo. Stručnjaci savjetuju detaljnu analizu sastava zemlje u vidu otvaranja pedoloških profila na parcelama. Erozija, zaslanjivanje i zakišeljavanje zemljišta su prirodni procesi koji utiču na njegov kvalitet, međutim postoji faktori koji isključivo zavise od našeg uticaja, mahom usled nepravilnog upravljanja poljoprivrednim zemljištem. Stručnjaci već decenijama upozoravaju na degradaciju naših oranica, na značajno smanjenje humusa i drugih veoma bitnih elemenata za kvalitetnu i plodonosnu poljoprivrednu proizvodnju. Sve osobine zemljišta praktično možemo dobiti istraživanjem iz jednog ovakvog pedološkog profila. On je neophodan svakom pedologu da bi video detalje rasporeda ovih pedogenetskih horizonata po dubini, da bi mogao da vidi pojedine prelaze, da bi mogli da se uzmu uzorci u narušenom i nenarušenom stanju, praktično da obavi se terenski deo posla, terenska zapažanja, a na osnovu analiza ovih uzoraka koje sam spomenuo u laboratoriji se dobija čitav niz drugih podataka i kao suma svih tih podataka dobijamo rezultat tip zemljišta i kvalitet zemljišta za poljoprivrednu proizvodnju. Na osnovu tih rezultata onda možemo donositi zaključke i preporuke za korištenje ovakvog zemljišta. Imajući u vidu sve pomenuto, a pogotovo ukoliko se planira intenzivna poljoprivredna proizvodnja koja podrazumeva ozbiljna finansijska ulaganja, poput recimo sistema za navodnjavanje ili drenažnih sistema koji su veoma skupi, stručnjaci ističu značaj naučnih analiza koje podrazumevaju detaljno ispitivanje oranice zarad ostvarivanja srazmjernog profita. Pedološki profil kao metod u okviru stručne analize može biti pravi pokazatelj za dalje smjernice kako u očuvanju kvaliteta zemljišta, tako i u smislu postizanja vrhunskih prinosa u poljoprivredi. Ovo je posebno bitno ukoliko želimo da postavljamo, naravno kopanje i otvaranje pedoloških profila, sisteme za navodnjavanje, drenažne sisteme, ukoliko želimo da poljoprivrednu proizvodnju stavimo u tu neku maksimalnu eksploataciju. Ako ne znamo kolike su propusne moći naših zemljišta, nećemo znati da odredimo zalivnu normu. Samim tim nećemo biti u mogućnosti da precizno isprojektujemo sisteme za navodnjavanje i u većini slučajeva tako slepo postavljanje ovakvih kapitalnih investicija na kraju završi neuspešno. Upravo zato naša stručna služba savjetuje svim poljoprivrednicima koji se odlučuju za intenziviranje poljoprivredne proizvodnje da svoja zemljišta što bolje upoznaju. Samo na taj način bit će u mogućnosti da ih maksimalno iskoriste, da ih ne naruše za naredne generacije i da dugo postižu dobre, visoke i stabilne prinose.
Ovakav pristup proizvodnje uz navedeno može biti veoma značajan jer donosi sve odgovore o fizičkim, hemijskim i biološkim osobinama zemljišta, što može drastično redukovati troškove proizvodnje u smislu izvođenja samo onih agrotehničkih mjera koje daju maksimalne rezultate. U nastavku današnje emisije očekuju vas i sljedeće teme. Privredna delegacija sastavljena od predstavnika prerađivača mesa i mlijeka iz Srbije posjetila sajam Anuga koji se održava u Kelnu. Policija Sremske Mitrovice otkrila u privatnoj kući u Jarku oko 1000 kg nelegalno proizvedenog mesa, čija se vrednost procenjuje na oko 500.000 dinara. Srpski predstavnici prerađivača mesa i mlijeka iz Srbije posjetili su sajam Anuga koji se održava u Kelnu od 10. do 14. oktobra pod okriljem projekta Politički dijalog između privatnog i javnog sektora u oblasti mesa i mlijeka. Poseta ovom čuvenom prehrambenom sajmu organizovana je da bi se predstavili najnoviji trendovi u sektorima mesa i mlijeka, ali i poljoprivrede i prehrambene proizvodnje uopšte. Sajam okuplja preko 6800 izlagača i 155.000 posetilaca i izuzetna je prilika za poslovne susrete i proširenje saradnje domaće privrede sa svetskim liderima agrobiznisa. Među kompanijama iz Srbije koje su posetile sajam Anuga nalazi se Carnex, Juhor, Mlehara Čabac, Neoplanta, Kuč Company, Megle, Sil Kotlenik Promet, ali i predstavnici Privredne komore Srbije i Ministarstva poljoprivrede i životne sredine. Na Anuga Food Tech sajmu, posvećenom tehnologiji proizvodnje i prerade hrane, koji se organizuje u martu, svoje proizvode izlagala je kompanija Soja Proteine, članica Victoria Grupe, kao najveći prerađivač non-GMO soje u jugoistočnoj Europi. Nadležne veterinarske inspekcije Uprave za veterinu i Ministarstvo poljoprivrede konstantno apeluju na građane da obrate pažnju na nelegalne proizvođače mesnatih proizvoda i da prijavljuju ovakve prestupe. Sve je češće pojava klanica na crno i suhomesnatih proizvoda koji se nude građanima Srbije bez identifikacije porekla. Pitanje je da li se stočari i poljoprivrednici na ovaj način bore da prežive izbjegavajući razne ograničenja koja država propisuje ili se radi o individualnim prestupnicima koji prodaju meso koje nije za ljudsku ishranu. Kako se navodi u saopštenju, policija je u dvorištu privatne kuće u Jarku u Sremskoj Mitrovici pronašla oko 800 kg suhomesnatih proizvoda namenjenih za prodaju i oko 200 kg sirovog mesa spremnog za preradu. Meso je privremeno oduzela veterinarska inspekcija Ministarstva poljoprivrede, dok će protiv vlasnika biti podneta krivična prijava za krivično delo nedozvoljena proizvodnja osnovnom javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici u redovnom postupku. I dok stočari pokušavaju da naplate dugovanja legalnih klanica, čekaju se isplate subvencije za proličnu setvu. Ujedno preprodavci iz južnih delova zemlje nude oko 1,5 euro po kilogramu za tovljene bikove, ali kako stočari navode, barem isplaćuju robu odmah po preuzimanju. Međunarodni dan seoskih žena obeležava se svakog 15. oktobra kako bi se skrenula pažnja na ključnu ulogu žena na selu. Republika Srbija ratifikovanjem određenih dokumenata i konvencija preuzela je međunarodnu obavezu da ženama na selu obezbedi ravnopravan pristup i potpuno učešće u strukturama vlasti i učini vidljivim njihove potrebe i mogućnosti u kreiranju razvojnih politika sela. Pokrajinske institucije na čelu sa Zavodom za ravnopravnost polova i Pokrajinskim sekretarijatom za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova obezbeđuju sprovođenje rodno osjetljivih politika i u tom smislu kreiraju posebne mere i obuke za ekonomsko osnaživanje seoskih žena. A kako žive žene na selu, pitanje na koje se mogu dobiti različiti odgovori obzirom na položaj sela, blizinu grada, infrastrukturu, stepen privrednog razvoja, ali i nivo obrazovanja, godine starosti i staža samih žena. Podaci pojedinih istraživača govore da su uslovi života u mnogim selima teški, da su ambulante, apoteke, obdaništa, biblioteke neostvariv cilj za gotovo trećinu sela u Srbiji. Drugi opet smatraju kako je selo raj na zemlji, u kome žive vredni i čestiti ljudi, u selu uvek ima sveže zdrave hrane, voća, povrća, ali i interneta, mobilnih telefona, već pomenutih vrtića i škola.
I za sam kraj Agrodana reč dve o vremenu. I današnju vremensku prognozu obezbedio je prijatelj. Euklid pšenica, jedina konstantna. Kosmos Seed vam predstavlja vaše sunce u polju. Bez iznenađenja, jedina konstantna, Euklid, semenska pšenica. U Srbiji promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima, uglavnom posle podne i uveče. Tokom jutra na severu i zapadu biće pretežno vedro vreme. Duvaće umeren do pojačan jugoistočni vetar u Košovskom području sa olujnim udarima do 70 km na čas, a na jugu Banata sa udarima i do 100 km na sat. Minimalna temperatura od 10 do 14, maksimalna dnevna od 15 do 21 stepena. Na istoku Srbije hladnije, maksimalna temperatura od 12 do 14 stepeni. Očekuje se nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično bolelih i osetljivih osoba. Psihičkim i cerebrovaskularnim bolesnicima preporučuje se oprez. Od meteoropatskih reakcija mogući su bolovi u mišićima, pospanost i nervoza. Neophodna je povećana pažnja učesnicima u saobraćaju. Sutra promenljivo oblačno i uglavnom suvo uz uslove za slabu kišu. Jak jugoistočni vetar u Košavskom području tokom dana biće u slabljenju. U nedelju, nakon maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano. Na jugoistoku biće veoma toplo, maksimalna temperatura i do 24 stepena. U ponedeljak novo oblačenje sa kišom, temperatura u padu. Bilo bi to sve što smo pripremili u današnjem izdanju emisije Agrodan. Pratite nas i u repriznom terminu na agrodan.rs. Doviđenja i prijatno.